Stojković. Goran Vujović pa Stojković. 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 Lopta prema Stojković. Dobra lopta prema Pančevu. Stošić je u tri provere, u tri pripremne utakmice Crvene zvezde. Negrou. Oteo mu je loptu Stojković. Komisarski zaustavlja Rumune. Stojković. Stojković. Stojković, lopta prema Pančevu. Pančev. Mrkela. I evo, prilike za Stojkovića. Prosinečki, 1-0 za minut. Pogledajmo. Najpre je Mrkela odlično centrirao. Loše je Stengaču procenio let lopte. Pao je, Stojković je mogao da šutira, ali video je da je Prosinečki agresivnije, ofanzivnije. 47. minut je u toku. Evo sada Darka Pančeva. Hoće li biti pogodak? Stojković je lepo pronašao Pančeva. Ovog časa je Jokić odsvirao kraj. Dobra akcija centar fora. Gledali smo dobar futbal, možemo biti zadovoljni trenutnom formom igrača 2. Prema Stojkoviću, ali nije to prilika za udarac, Prosinečki. Prosinečki i Stojković. Lopta tamo za Vladu Stošića. Još jednom golman Stengaču ima sreću. Prečka Stojković. Uraganski napad Crvene zvezde. Gledajmo. Ofanziva Crvene zvezde koja je trajala gotovo čitav minut. Vidite kako je sada Darko Pančev u stativu, sada prečka. Stojković. Lopta. Stojković. Stošić do Stojkovića. Stojković vara. Stojković do Mrkele. Crvena zvezda Stea Ua 2-0. Stojković. 3-0. Pored druge stative, očekujući da loptu vrati glavom u sredinu, ali ovoga puta nije bilo vice šampion Evrope. Belo Dedić kombinuje sa Belo Dedić je odlično pronašao Stojkovića. Kakav divan pas ima Belo Dedić. Stojković prema Mrkeli. Marović duboko prema Stojkoviću, Stojković i Ungureanu. Stojković gleda raspored svojih igrača. Bešić. Bešić prema Stojkoviću. Da li je to bio ofsajd? Dušan Čolić kaže ne. Stojković. Adžić. 4 Crvene zvezde. Pogledajmo još jedan put. Bešić je bio taj, ali priznajmo. Priznajmo, bio je Stojković u ofsajd poziciji. No šta je, tu je. Adžić je samo ubacio, ugurao loptu u prazan gol i...